I u najnovijem izdanju Sportskog kutka i u Eko televizije pripremili smo vam mnoštvo sportskog šarenila. Pored najave predstojećeg sportskog vikenda, imat ćete prilike da saznate i najaktuelnije sportske informacije koje je za vas pripremila dežurna ekipa sportske redakcije naše medijske kuće. Utakmica između odbojkaša Spartak i Beogradske Crvene zvezde sasvim opravdano dobila je epitet najzanimljivijeg meča 15. kola Superlige Srbije. U oči tog derbija razgovarali smo sa trenerima ova dva tima koji se ubrajaju u red najperspektivnijih odbojkaških stratega u našoj zemlji. Ima još tu i dosta da se igra i ništa nije gotovo dok ne vidimo taj krajnji plasman, ali ajde da ne gledamo toliko mnogo napred. Ono što jeste dobro i što se meni dopada da ovi momci izgledaju iz dana u dan sve bolje i da se vidi neki napredak, što je neka valorizacija i mog rada. Zvezda je klub koji ne krije te ambicije u tom smislu i jednostavno ide se na sve trofeje. Nama je ostala borba još za ovaj trofej u prvenstvu i sve karte bacamo na to, tako da Nema tu mnogo prostora za neko kalkulisanje, jednostavno svaka utakmica se ide da se dobije i faktički se to posmatra kao neko moranje. Iako sada sediš na klupi crveno-beli, sigurno pomno pratiš i rezultate igre odbojkaša Spartaka, da li si zadovoljan sa onim što su oni pokazali u dosadašnjem toku tekućeg domaćeg elitnog šampionata? Pratim. Da li sam zadovoljan ili nisam, mislim da to nije na meni. Ono što mogu da kažem jeste da nisam iznenađen dobrim rezultatima koji su iza njih ove sezone i iako su oni najavljeni ove sezone kao neko najprijatnije iznenađenje, po meni su oni sve samo ne iznenađenje, znajući i ljude koji su u tom klubu i trenera koji trenutno radi sa njima i na kraju krajeva te momke koji su izuzetno i vredni i radni i na kraju krajeva kvalitetni kao ljudi i kao igrači, tako da za mene to nikako nije iznenađenje i mislim da će oni još dosta da pokažu do kraja sezone. Jesmo imali problema, ali i ostale ekipe su imale problema. Znači, nema izgovora, jer ne vredi kukati i tražiti neke razloge u slučaju loše igre. Nadam se da do toga neće doći. Igrači su pre svega željni takmičarskih utakmica. Fizički smo uspeli da se i oporavimo i spremimo i nadam se dobrom rezultatu protiv ekipe Crvene zvezde i mislim da će na krilima tog dobrog rezultata, već utorak nam dolazi Partizan, da ćemo na krilima te utakmice odraditi tu utakmicu protiv Partizana. Selektor seniorske muške odbojkaške reprezentacije Srbije Igor Kolaković nedavno je imenovao svoje pomoćnike. Među njima našlo se i ime trenera odbojkaškog kluba Spartak. Najbolje odbojkaše naše zemlje u 2022. godini od 7. do 24. jula očekuje nastup u četvrtoj Ligi nacija, kao i učešće na jubilarnom 20. po redu svetskom prvenstvu, koje će se od 26. avgusta do 11. septembra održati u Rusiji. Pre svega veliko priznanje za mene kao mladog trenera, a sigurno i obaveza koja će me obavezati da u narednom periodu radim još više i još bolje. Mogu samo da se zahvalim Igoru Kolakoviću koji je imao poverenje u mene i koji me je pozvao. Isto tako da se zahvalim i Savezu koji da nije sve to podržao, sigurno da ne bi došlo do te saradnje. Ja Igora Kolakovića poznajem dugo godina, čak i dok je bio trener u Podgorici. Sarađivali smo 4 godine, tako da otprilike znam njegov sistem rada i nadam se da ću uspeti da opravdam njegove očekivanja i da ćemo imati dobru saradnju. Šansu za novo dokazivanje u okviru druge lige Srbije košarkašice Spartaka imaće u subotu 5. februara. U 15. prvenstvenom kolu četvrtoplasiranim Subotičankama predstoji gostovanje u Pirotu protiv devetoplasirane ekipe Gimnazijalca, koja je u dosadašnjem toku šampionata osvojila 3 boda manje od Spartaka.
U pohodu na 14. ovosezonski trijumf u drugoj ligi Srbije, a sa željom da zadrži korak sa prvoplasiranom Novosadskom ženskom košarkaškom akademijom, igračice Topolčanke iz Bačke Topole putuju u Prijepolje, gdje će odmeriti snage sa petoplasiranim devojkama iz Tabora Mileševke. Pored seniorske ekipe u Bačkoj Topoli vodi se računa i o mlađim selekcijama koje redovno dolaze ne samo na treninge nego i na utakmice kako bi dale podršku prvotimkama Topolčanke. Nadam se da ste imali priliku da vidite ono što smo zaista posle izvesnog vremena ovde u Bačkoj Topoli što se tiče Topolčanke oformili dve zaista sjajne ekipe, pogotovo ova mlađa selekcija 10. i 11. godište. Da imamo stvarno zaista sjajnu djecu u kojoj će u narednom periodu da pokaže ono što mogu i što treba da pokažu što se tiče same košarke. Čuli smo i da su oni najvernija publika kada je u pitanju seniorska ekipa Topolčanke. Trudimo se da povratimo onaj kult pre svega tima, da mlađe kategorije prisustvuju svakoj utakmici, da na taj način stiču ljubav prema košarci, prema klubu kojem su. To polako se ide svojim tokom, deca sve više grizu za košarku, što je pokazatelj da u školi košarke našoj imamo trenutno 20 polaznica i ove curice koje ste videli, još je tu falilo njih desetak, tako da smo zaista zadovoljni što Topolčanka ima kadar na koji će sigurno moći da se oslani u nekoj bliskoj budućnosti. Znamo da je teško zadržati najmlađe u sportu, ali pre svega devojčice. Da, to je veliki problem, pogotovo naših malih sredina gdje se deca već po završetku osnovne škole opredeljuju za neke škole koje su van Bačke Topole i to će sigurno biti jedan od problema, ali mislim da u nekom razgovoru sa roditeljima da ćemo naći rješenje i za taj problem i da će ove cure ostati ovdje u Topolčanci. Znamo da imate jedan lep cilj i da proširite tu svoju bazu. Svakako, to je osnova bez koje se ne može. Imamo plan koji smo napravili sad i mislim da ćemo uspjeti u tome s obzirom da prva ekipa zaista beleži lepe rezultate, da su mlađe kategorije tu isto što se tiče takmičarskih utakmica i to će sve doći na svoje mjesto, ali najbitnije je da deca zavole ovaj sport i pre svega da rade. Bez rada naravno nema ni uspeha. U radu sa najmlađim devojčicama, rukovodstvo ženskog košarkaškog kluba Topolčanka iz Bačke Topole daje sve od sebe da igračice iz njihovih mlađih selekcija pre svega zavole ovaj sport, pa tek onda da u dogledno vreme zaigraju za njihov prvi tim. Bio sam jedan od inicijatora kada se ženska košarka 2000 godine prestala da postoji u Bačkoj Topoli. 2003. sa par ljudi smo pokrenuli žensku košarku u Topoli i nadamo se da se vraćamo ponovo na te staze gde naša prva ekipa može da se takmiči u prvoj lizi pod uslovom da dobijemo podršku lokalne samouprave, jer kao što vidite ova sala je stara preko 40 godina i trenutno i nema uslove za prvoligaško takmičenje. Međutim, velika želja kod devojaka i kod trenera je doprinula da se Topolčanka ponovo nalazi u grupi od 24 ekipe u Jugoslaviji gdje predstavlja neki kvalitet i nadamo se i u budućnosti i može da konkuriše za prvo mesto da igra u prvoj lizi. Naše ambicije nije bila ni prošle godine prva liga. Spletom okolnosti smo došli u situaciju kao debitant u lizi da se borimo za tu poziciju. Ove godine smo opet u takvoj situaciji. Mogu da kažem da smo napravili jednu solidnu ekipu koja ima kvalitet da se bori za to, ali nije prvosadni cilj prva liga. Nama je bitno da se nalazimo u grupi ekipa koje je trenutno iz Vojvodine, među 24, imamo 7-8 ekipa koje su u tom saveznom rangu takmičenja i to nam je čast da smo u toj grupi ekipa i Topolčanka. Bačka Topola ima tradiciju u ženskoj košarci, imali smo u nekada prethodnom periodu i reprezentativke, znači ovdje su odigrane i neke utakmice
reprezentacije Jugoslavije, dok je pokojni Ciga Vasović bio selektor. Znači, Bačka Topola kao sredina je se pokazala da je zainteresovana za žensku košarku i nadamo se da sa sadašnjim radom ćemo opet doći u tu poziciju da imamo i dobre rezultate. Ja sam Hrstić Srđan, imam 17 godina, dolazim iz fudbalskog kluba Spartak i vi gledate Sportski kutak. Utakmicom u Surdulici između Radnika i Spartaka otvara se ovo sezonski play-off u drugoj ligi Srbije za košarkaše. U prvom delu šampionata klubovi su mogli dopustiti sebi po neku slabiju partiju, dok sada to više nije slučaj, pogotovo za ekipe kao što je Spartak, koji namerava da osvoji jedno od prva dva mesta. Prve četiri ekipe iz naše grupe i četiri ekipe iz druge grupe ponovno formiramo jednu ligu. Bodovi između nas se prenose, igramo još 8 mečeva, znači sa ekipama iz druge grupe i prva dva ulaze. Znači ima dosta se igra, bit će tu dosta iznenađenja. Jedno oni koji budu zbilja hteli da uđu i koji budu imali dobar igrački kadar mogu da to ostvare. Sa početkom drugog polugodišta intenzivno su krenule i sve aktivnosti vezane za školski sport. Tim povodom upitali smo generalnog sekretara Saveza za školski sport i pedagoge fizičke kulture grada Subotice, Radoslava Svirčeva, koje sve obaveze očekuju ovdašnje sportiste školarce u predstojećem periodu u kojem će se održati i tradicionalni Sošov, odnosno sportska olimpijada školske omladine Vojvodine. Čeka nas izuzetno burna i naporna drugo polugodište školske 2021-2022. godine. Kada to kažem, vrlo dobro znamo situaciju koja se nalazi oko COVID-19, da pre svega najvažnije je da svi đaci, svi nastavnici, svi mi budemo zdravi i da jednostavno, ako i dođe bilo kakav problem, da to najuspešnije, najbolji mogući način rešimo. Nas očekuju takmičenja u drugom polugodištu, znajući situaciju, predviđajući dobru situaciju oko COVID-19, mi smo jedan dobar deo takmičenja završili kada je bila malo mirnija situacija u prvom polugodištu. Za drugo polugodište nam ostaju takmičenja iz gimnastike i ostaju nam takmičenja u futsalu, rukometu, malim olimpijskim igrama i naravno još neka zabavna takmičenja i dodatne one aktivnosti koji nisu neposredan rad u grupi, nego pojedinačno, kao đak reporter, jednostavno zdravo rastimo, da individualno đaci učestvuju i pokrivaju ono što oni smatraju da je bitno za školski sport. Teo bih da naglasim ovog puta izuzetno saradnju dobro našeg saveza sa Savezom za školski sport Srbije i Savezom za školski sport Vojvodine, naravno i sa lokalnom samoupravom na koju se nastanjamo. I to je rezultiralo dodatnim nekim aktivnostima, opet kažem, poštujući mere sve usled zarazne bolesti COVID-19, da jednostavno Subotica ove školske godine, barem do danas, nije imala smanjenje broja učenika na takmičenjima i svim ovim dodatnim aktivnostima. Ono što je još ovako karakteristično za ovaj početak drugog polugodišta, da kao i svake godine imamo Skupštinu Saveza, naravno i nadzorni odbor i upravni odbor i Skupština Saveza će biti u elektronskoj formi. Trudimo se da god je moguće da nemamo neposredni kontakt, da bi jednostavno radili na najbolji mogući način. I odmah posle toga, posle Skupštine, kreće nam takmičenje republičko uplivanje, tradicionalno takmičenje da Subotica ima veliki uspeh na republičkom prvenstvu, s tim što je i tu Savez Srbije je uvažio neku preporuku, između ostalog gde smo i mi učestvovali, da ne bude takmičenje jedan dan, nego da se smanji broj učesnika, zbog situacije naravno koja je, i takmičenje će biti prvi put dva dana. Prvi dan će biti takmičenje za prve, druge, treće, četvrte, pete i šeste razrede osnovnih škola, a drugi dan će biti sedmi i osmi razredi i učenici srednje škola. Na taj način je ipak olakšano takmičenje, napravit će se veći razvoj između disciplina i jednostavno i na taj način smo
bez obzira što će biti to dodatni trošak za nas, ali bezbednost učenika, nastavnika je pre svega na prvom mestu. Odmah posle toga, 24. i 25. je gimnastika, nakon gimnastike ide rukomet, ide futsal, koji je tradicionalno. Zašto smo pomerili futsal maksimalno? Smo pomerili zbog toga da ga radimo napolju. I gdje god je moguće, kada nam vremenske okolnosti dozvole, sva takmičenja, naravno da to bude regularno, sva takmičenja ćemo gledati da izvedemo napolju. Naravno, gimnastiku ne možemo napolju da radimo, ali gdje god bude moglo, i ako vremenske okolnosti za rukomet dozvoljavaju, radit ćemo u školama koje imaju rukometne terene napolju. Na taj način dajemo neki skroman naš doprinos, a istovremeno uvažavamo veliku želju učenika, naravno, za takmičenjem, za druženjem, u stvari što i jeste suština školskog sporta. Uprkos COVID-u, sva školska sportska takmičenja odvijaju se bez prekida, ali i dalje bez prisustva gledalaca. Mi već od momenta kada je, nažalost, ova pošast, taj COVID-19 ili korona, kako u narodno domaćeno, aktiv direktor osnovnih i srednjih škola Subotice na preporuku našeg saveza je donao odluku da na školskim sportskim takmičenjima nema gledalaca. Jednostavno, na taj način smo na najmanju moguću meru sveli kontakte, naravno sve ono što na licu mesta se dešava na terenu, naravno da postoji kontakt, ali to su ipak ti kratki kontakti i mogu sa zadovoljstvom da kažem da mi do sada za ove dve godine, otkako je nažalost, danas sutra će biti dve godine koliko se borimo sa koronom, stvarno nismo imali veći problema. I dalje, kao što ste rekli, na svim takmičenjima koje mi organizujemo nema gledalaca. Nažalost, to je tako, osim onih odelenja koji imaju fizičko, naravno, koji mogu da prisustuju u školama, ni jedno drugo dete ne može. Znači, jednostavno, postoje redari koji ne dozvoljavaju pristup, imaju se obezbeđenje. Meni je to strašno žao, jer upravo je školska takmičenja trebaju da budu mesta da će se deca družiti, da će se radovati, da će jednostavno razmenjivati iskustva, neopterećena strašnim pritiskom koji postoji u klubovima. Upravo je to razlika školskog sporta i takmičenja po klubovima, po sportovima, ali sve dok je ova situacija oko korone ovakva, jednostavno gledalaca na našim takmičenjima nema. Mi ćemo se truditi maksimalno da ispoštujemo to, pre svega iz bezbednosti, naravno, kao što sam rekao, učenika, bezbednosti nastavnika, bezbednosti sudija i svi službene lice koje su na takmičenju, a sa druge strane, Subotica će biti domaćin međuokružnih prvenstva u odbojci i futsalu. Isto i ta takmičenja ćemo razvući maksimalno sa velikom pauzom, naravno neće biti u jednom danu, bit će više dana i jednostavno ćemo se truditi da na maksimalno bezbedan način organizujemo to takmičenje, a pobednici će steći pravo učestvovanja na republičkim prvenstvima. Samo bih hteo još jednu informaciju da dam, mislim da je prilično bitna da i učenici i roditelji znaju. Kao što ste najavili, ove godine imamo i školsku olimpijadu sportske omladine Vojvodine, koja treba da se održi sredinom maja u Zrenjaninu, a nakon toga idu i sva ostala republička prvenstva koja su, znači ove godine će učenici koji steknu pravo ne samo učestvovati na olimpijadi, učestvovat će i na republičkim prvenstvima. Neka od tih prvenstava, poput u plivanju, će biti sada u februaru. Mislim da je još jedno prvenstvo negde u kraju marta, ali gledamo da ga prebacimo posle olimpijade. Zašto? To nam pravi malo problem. Gledaoci verovatno znaju da ove godine je školski raspust povezan sa katoličkim i pravoslavnim Uskrsom i imamo raspust koji traje 12 dana. Raspust traje tamo negde od 14. do 26. aprila. Dan dva pre toga i dan dva posle raspusta je faktički nemoguće organizovati takmičenje i jako malo dana za takmičenje imamo, a želimo da ispoštujemo sve ove mere o kojem smo pričali. Znači da se takmičenje raširuje, da bude u više dana, da se manjim grupama pravimo. Ja se nadam jednom dobrom organizacijom i pomoći moj divni kolega profesora fizičkog vaspitanja. Mislim da ćemo uspjeti sve to da uradimo. Kadetska i juniorska veslačka reprezentacija Srbije pod vodstvom selektora Aleksandra Ivkovića uspešno je odradila 17-odnevne pripreme u Kotoru.
Bio je to nastavak opsežnog trenažnog procesa za izazovnu predstojeću sezonu, čija uvertira je započela na Srebrnom jezeru i u Smederevu, a među 26 odabranih veslača i 6 klubova bio je perspektivni takmičar veslačkog kluba Palić, Sergej Čipak. Ja bih svakako Sergeja Čipaka izdvojio kao jednog od najmlađih i najtalentovanijih veslača, ali kod nas talenat jeste bitan, ali najbitniji je taj rad, ali ima fenomenalne predispozicije, ima odluku veliku, prvo sam je odlučio da hoće se baviti ovim sportom i rešio da uradi sve treninge, što je nama najbitnije u samom trenažnom procesu i odlično je odradio sve te pripreme. Ima je problem malo na kraju drugih priprema sa prehladom, ali to je sad iza nas, tako da je Sergej sa odličnim prolaznim vremenima, sa odličnim minutažom uspio da završi ta prva dva bloka priprema. Sad spremamo za treći, nakon čega ćemo imati prvenstvo Srbije na ergometrima, gde očekujemo najbolje rezultate veslača, da su oni već ušli i premašili te rezultate koje su imali do sada, znatno su napredovali svi kao grupa, gotovo Sergi. Imamo sada pripreme za to prvenstvo Srbije koje će biti sredina marta, tačno 13. marta, i mislim da će vi biti domaćini. Za sada je tako, ako nam korona ne pokvari planove, mislim na grad Suboticu i veslački klub Palić, tako da će to takmičenje biti održano kod vas na veslačkim ergometrima. I ono što je nama najbitnije svakako u prvom delu sezone, u maju mesecu će biti prvenstvo Evrope, zašto se sprema juniorska reprezentacija. Sergej je u kadetskom timu gde imamo 4 momka koje su se izdvojila i za sada su na korak iza juniora, i ako tako nastoje, vrlo moguće će i oni ispuniti norme za odlazak na evropsko prvenstvo. Tome radimo, pratimo. Drugi deo sezone će biti glavni cilj svetsko prvenstvo, koje je isto u Italiji kao i prvo evropsko prvenstvo, i to će biti u krajem jula meseca, i za to ima šanse i Sergi i ostali kadeti ako nastaje da napreduju, pošto će biti priključeni i priključeni sa vreme juniorskom timu, tako da ćemo vidjeti i pratiti njihove rezultate za odlazak na svetsko prvenstvo i evropsko. A njihovo najvažnije takmičenje ove godine reprezentativno je balkanski šampionat u Višegradu, što je za njih same svetsko prvenstvo, i tu treba dođu ako mogu i do zlatne medalje, što nam je cilj da dođemo do zlatne medalje na balkanskom šampionatu u Višegradu, koji će biti, kao što sam rekao, u septembru mesecu. Ja sam Dejana Lekić, ja sam odbojkašica Spartaka, a vi gledate Sportski kutak. Utakmicama 15. kola Superlige Srbije u naredna dva dana nastavit će se prvenstvo u Superligi Srbije za odbojkašice. Posle jedno i pomesečne takmičarske pauze priliku za novo dokazivanje opet će imati igračice ženskog odbojkaškog kluba Spartak, koji u subotu 5. februara očekuje gostovanje protiv poslednje plasirane ekipe Kleka. Utakmica 13. kola jedinstvene kadetske lige između košarkaša Crvene zvezde i Spartaka, koja je trebala da se u dane predstojećeg vikenda odigra u Beogradu, dogovorom ova dva kluba odložena je do daljnjeg. U trećem kolu play-outa Superlige Srbije za plasman od 7. do 12. mesta, stonoteniseri Spartaka nakon dobre igre i velike borbe pobedili su u Nišu tamošnji železničar sa 2:4. Naredni meč Subotičani će imati 11. februara, kada će u Adi biti gosti istoimenog domaćina. U 11. kolu prve B lige Srbije vaterpolisti Spartak Prozivke imaće težak posao, jer im u goste dolazi drugoplasirani tim Šabačke Save. Taj meč odigraće se u subotu 5. februara u Sportsko-rekreativnom centru Prozivka, a početak je zakazan za 20 časova. U
Ovogodišnja takmičarska sezona u Srbiji uravanju grčko-rimskim stilom zvanično će startovati u subotu 5. februara kada će se u hali sportova u organizaciji Ravačkog kluba Spartak održati takmičenje za nacionalni kup za muškarce i za žene u 15. Početak nadmetanja uz besplatan ulaz zakazan je za 11:30. Plivački klub Spartak vrši upis novih članova, rekreativaca za decu i odrasle. Svi zainteresovani kandidati mogu da dođu na bazen u Dudovoj šumi svakog radnog dana u 18 časova, a treninge vodi Silvija Race. Daniela Santarelli, prvi trener ženske seniorske reprezentacije Srbije, posetio je Odbojkaški savez Srbije. Prvog trenera seniorki naše zemlje u prostorijama Nacionalnog odbojkaškog saveza dočekali su Zoran Gajić, predsednik, i Ivan Knežević, generalni sekretar Odbojkaškog saveza Srbije. U srdačnom razgovoru čelni ljudi Odbojkaškog saveza Srbije upoznali su Santarelija sa uslovima rade u Odbojkaškom savezu Srbije, a zatim se razgovaralo o planovima rade nacionalnih selekcija u ovoj godini i takmičarskim aktivnostima koje ih očekuju.